Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje nalazi se 638.000 osoba i to je najmanji broj nezaposlenih u poslednjih 25 godina, kaže direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović. On je dodao da je to za oko 8,8% manje nego prošle godine, te da se poslednje 3-4 godine beleže pozitivni trendovi na tržištu rada. Kolika je zvanično stopa nezaposlenosti u drugom kvartalu, kako kaže, znaće se kada Republički zavod za statistiku objavi zvanične rezultate, što očekuje da će biti do kraja meseca. Siguran sam, prema onome što se sada beleži na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u pogledu broja nezaposlenih, da će u drugom kvartalu stopa nezaposlenosti biti značajno niža i u odnosu na drugi kvartal prethodne godine i ranijih godina, rekao je Martinović. Očekuje da će zvanični podaci za drugi kvartal pokazati da je stopa nezaposlenosti niža od 13%, jer bi se na taj način Srbija približila evropskom proseku, koji je ispod 10%. Pojašnjava da u drugom i trećem kvartalu svake godine stopa nezaposlenosti bude niža zbog sezonskih poslova i napominje da sada postoji veliki broj investitora koji utiču i na trajno zapošljavanje ljudi. Prošla godina završena je sa stopom nezaposlenosti od 13%, a Martinović napominje da bi bili zadovoljni da ovu godinu Srbija završi sa stopom nezaposlenosti od 11,12% kako bi se približila evropskom proseku. To bi nam pokazalo da je tržište rada oživelo i da smo na dobrom putu, pojasnio je on, i dodao da se na tržištu rada najmanje zadržavaju IT stručnjaci, da ih trenutno na evidenciji ima oko 900 i da je dobro što se organizuju prekvalifikacije za IT sektor. Na kvartalnom nivou stopa nezaposlenosti je smanjena za 0,8% poena, prema podacima Republičkog zavoda za statistiku. Kod muškog stanovništva ta stopa je iznosila u posmatranom tromesečju 13%, a kod ženskog 13,1%. Ova stopa je u četvrtom tromesečju bila najveća u regionu Južne i Istočne Srbije, 13,7%, a najniža je u Vojvodini, 11,9%. Pozitivan trend povećanja zaposlenosti i smanjenja odrazio se i na mlade, starosti od 15 do 24 godine. Smanjenje stope nezaposlenosti kod ove populacije je za 13,8% poena u odnosu na isti period 2016. i nije samo rezultat pada broja nezaposlenih, već i negativnog demografskog trenda i posljedično sve manjeg obima populacije uzrasta od 15 do 24 godine, preciziraju iz Republičkog zavoda za statistiku. Udeo mladih između 15 i 24 godine starosti, koji niti rade, niti su u bilo kakvom sistemu obrazovanja, također je smanjen u odnosu na poslednji kvartal 2016. i iznosi 16,5%. Kod populacije od 15 do 29 godina starosti, taj udeo iznosi 21,4%, što znači da više od petine mladih tog uzrasta predstavlja neiskorišćeni resurs i sa aspekta rada i sa aspekta obrazovanja.